Prvo, Tifloskop. 3. Aktuelnosti u Savezu slijepih Crne Gore za mjesec oktobar 2018. godine, priredio Andrija Samardžić. U proteklom mjesecu smo realizovali značajne aktivnosti koje su plod kontinuiranog rada, ali i upornog apliciranja na raznim konkursima. Zato smo u oktobru 2018. imali priliku da realizujemo značajne aktivnosti koje, kako uvijek, i težimo tradicionalno doprinose boljem kvalitetu života osoba oštećenog vida. U ponedjeljak 8. oktobra u prostorijama Saveza slijepih Crne Gore održan je sastanak u cilju uspostavljanja saradnje između Saveza slijepih i Unije mladih preduzetnika Crne Gore. Sastanku su ispred Saveza prisustvovali savjetnica za međunarodnu saradnju Katarina Bigović, administratori portala zaposliosi.me Marko Nikolić i Anđela Dragović, kao i predstavnici Unije mladih preduzetnika Ana Rašović i Uroš Bulatović. Na sastanku su razmatrane mogućnosti za uspostavljanje saradnje, prvenstveno kroz portal zaposliosi.me, tačnije usmjeravanje kandidata koji dugo nisu našli posao da pokrenu svoj biznis i na taj način postanu dio Unije mladih preduzetnika. Također, na sastanku je dogovorena i moguća saradnja kroz organizovanje obuka o biznisu, kako ga pokrenuti, koje bi realizovala Unija mladih preduzetnika Crne Gore, a nakon kojih bi bio izrađen priručnik o pokretanju samog biznisa na Brajevom pismu i u audio formatu. Pored pomenutih aktivnosti planirano je i pisanje zajedničkih projekata i samim tim realizovanje zajedničkih ideja. Sa predstavnicima Unije mladih preduzetnika Crne Gore smo i uradili priču za potrebe bloga. Svemu ovom će prethoditi potpisivanje memoranduma o saradnji. Oprema za Brajevu štampariju Saveza kao i za potrebe štampanja raznih materijala na Brajevom pismu lokalnih organizacija slijepih koja je plaćena donacijom Japanske ambasade isporučena je u minulom mjesecu. Od toga su 4 računara namijenjena za Saveze slijepih. Stiglo je i 9 Brajevih redaka displeja i to će sve biti upotrijebljeno za realizaciju aktivnosti Saveza kao i za potrebe naših članova. Također stiglo je i 5 Brajevih štampača, od čega je jedan Savezov koji štampa je na crnom tisku i Brajevom pismu i već je smješteno u štampariji, a 4 smo opredijelili sljedećim organizacijama – Nikšić, Pljevlja, Bijelo polje i Kotor. Štampače ćemo poslati organizacijama u narednom periodu.